Iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije u Njemačku godišnje odlazi više od stotinu hiljada radnika. Danas u Njemačkoj stupa na snagu novi zakon o useljavanju koji nudi niz olakšica u odnosu na stari zakon koji važi do kraja ove godine. Iz Bona se javlja novinarka Deutsche Welle, Jasmina Roze. Inženjeri, pekari, stolari, vodoinstalateri od 1. marta imaju pravo da dođu u Njemačku na šest mjeseci kako bi tražili posao. Uslov za to je potvrda o znanju njemačkog jezika i dokaz da su u stanju da se sami finansiraju. Novi zakon predviđa i da stranci mogu dolaziti na izučavanje zanata u trajanju od najmanje dvije godine, ali za to moraju imati saglasnost Njemačke agencije za rad i zapošljavanje. Novi zakon ukida barijeru po kojoj je u traženju posla prednost u odnosu na recimo građane Bosne i Hercegovine imali Nijemci ili građani Evropske unije. Ta provjera je trajala dugo i na odgovore Njemačke ambasade čekalo se i po godinu dana. Sada ambasada, odnosno konzulat, ima rok od tri sedmice da, nakon postavljanja zahtjeva za vizu, pošalje upit Njemačkoj agenciji za rad, a agencija mora da u istom roku od tri sedmice odgovori na upit ambasade. Ako ne odgovori, onda se smatra da je saglasnost izdata. Dakle, nova procedura traje svega šest sedmica. Novi zakon podrezumijeva i ubrzanu proceduru po kojoj njemački poslodavac uz puno moć može preuzeti poslove oko prikupljanja neophodne dokumentacije za dolazak stranog radnika u Njemačku i kontaktira ured za strance. Kada se prikupe i pošelju sve potrebne dozvole, Njemačka ambasada je obavezna da u roku od tri dana izda vizu. I pored toga što novi zakon stupa na snagu 1. marta, stari zakon za zemlje Balkana i dalje važi, i to do kraja godine. Razlika između novog i starog zakona je u tome što po starom za dolazak u Njemačku nije bila neophodna diploma ili potvrda o znanju jezika, što znači da su mogli dolaziti i nekvalifikovani radnici. Inženjeri, informatičari, ljekari i medicinsko osoblje su i prije na osnovu takozvane plave karte mogli dolaziti na radu u Njemačku, ali su uslovi bili dosta visoka plata i da je deficitarno zanimanje što novim zakonom otpada. I put do priznanja diploma, čime se bavilo 1400 službi i svaka pokrajina po naosob, bit će skraćen, a kriteriji ujednačeni. Zato je proteglog ponedjeljka u Bonu otvoren centralni ured za priznavanje svjedočanstava i diploma u Bonu, tako da će i to u budućnosti biti pojednostavljeno. Zakon o useljavanju koji danas stupa na snagu je za Njemačku nacionalni prioritet. To je ustupak Njemačke vlade u druženju poslodavaca koji želi da brzo i nebirokratski dovodi kvalifikovanu radnu snagu u Njemačku. Mnoge njemačke firme zbog nedostatka radnika ne mogu primati nove naručbe i trpe ogromnu financijsku štetu. Regija na koju posebno ciljaju njemački poslodavci je Zapadni Balkan, a posebno Bosna i Hercegovina, u kojoj mnogi mladi dobro govore njemački jezik jer su kao djeca bili izbjeglice u Njemačkoj. Pitanje je samo a to zabrinjava i neke njemačke političare ko će ostati u Bosni i Hercegovini.